Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. U proširenoj istrazi o Ramušu Haradinaju ima novih 30 svedoka, rekla je ministarka pravde Nela Kuburović nakon hitne sednice vlade o odluci francuskog suda da bivše kosovskog premijera Ramuša Haradinaja pusti iz pritvora. Kuburovićeva ističe da Srbija neće odustati od zahteva za ekstradiciju. Tražimo hitno izručenje, kaže direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Vlada poziva sve članice Evropske unije i druge države da poštuju međunarodno pravo i poternice Interpola, a ne da donose političke odluke. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi su u pretresu stana MP pronašli i zaplenili nekoliko paketića sa belim prahom sumnjivim na opojnu drogu amfetamin i više različitih medikamenata za proizvodnju amfetamina i metaamfetamina za koje se sumnja da su nastali hemijskim reakcijama. Također u pretresu su pronađene hemijske formule za koje se sumnja da su formule jedinjenja od kojih se dobijaju navedeni narkotici. Nakon zadržavanja do 48 časova osumnjičena će uz krivičnu prijavu za krivično delo neovlašćena proizvodnja i u promet opojnih droga biti saslušana u Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Ministarstvo odbrane Republike Srbije uputilo je opšti poziv za uvođenje u vojnu evidenciju državljana Srbije muškog pola koji su rođeni 1999. godine i starijih. Uvođenje u vojnu evidenciju lica iz Staropazovačke opštine sprovodi Centar Ministarstva odbrane u Staroj Pazovi, ulica Ćirila i Metodija broj 18, soba 21, od 16. januara do 28. februara ove godine, radnim danom od 9 do 15 časova, a regrut koji se uvodi u vojnu evidenciju treba da ponese ličnu kartu ili drugi dokument na osnovu koga se može utvrditi identitet. Lica koja borave u inostranstvu ovu obavezu treba da izvrše u diplomatsko-konzularnim predstavništvima Srbije uz važeću putnu ispravu, saopštilo je Ministarstvo odbrane. U Domu zdravlja u Novoj Pazovi otvoreno je savjetovalište za dijabetes koje vodi doktorka Snežana Dimitrijević, specijalista interne medicine. Otvaranjem savjetovališta za dijabetes pacijenti koji uputi izabrani lekar mogu svakog četvrtka da provere prosečnu tromesečnu vrednost šećera i dobiju korisne savete. Savjetovalište posjeduje aparat kojim se meri prosečna vrednost šećera, takozvani glikozilirani hemoglobin HbA1c i to u prethodna tri meseca, a samo jednim merenjem. Ima pacijenata obolelih od dijabetesa koji već dosta znaju ovoj bolesti, ali i oni koji su zatečeni svojim novonastalim stanjem, a u savjetovalištu i jedni i drugi će moći da dobiju sve potrebne informacije kako da žive sa ovom bolešću na najbolji način. Smatra se da je dijabetes epidemija novog milenijuma i jedan od najvećih zdravstvenih izazova u 21. veku. Broj dijagnostikovanih pacijenata u Staropazovačkoj opštini je oko 2000. Dug poljoprivrednika za doprinose za obavezno socijalno osiguranje dostigao je skoro 90,8 milijardi dinara bez kamata, a Poreska uprava je zbog toga u toku 2016. godine donela 31 rešenje o prinudnoj naplati poreza iz nepokretnosti. U postupcima prinudne naplate poreza iz nepokretnosti doneto je jedno rešenje o prodaji i još jedno o prenosu nepokretnosti u svojinu Republike Srbije, kažu u Poreskoj upravi. Da bi sačuvali stoku od ekstremne hladnoće koja je proteklih dana beležila temperaturu i do minus 15 stepeni, stočari su prinuđeni da preduzmu neophodne mere kako bi stoka prebrodila ledene dane. Posjetili smo stočare iz Belegiša da bismo proverili kako domaće životinje poput bikova, krava i svinja podnose ekstremne temperature. Debeli minus koji je proteklih dana pogodio čitavu Srbiju ne prija ni domaćoj stoci smeštenoj u poluotvorenim ili zatvorenim objektima u Belegišu. Sudeći po priči uzgajivača junadi iz Belegiša, nije bilo većih problema kada je u pitanju funkcionisanje istih tokom ledenih dana. I krave dugogodišnjih stočara dobro su podnele ekstremno niske temperature. Niske temperature stvorile su međutim problem uzgajivačima svinja. Stručnjaci navode da niske temperature ne bi trebalo da izazovu veće probleme kada su u pitanju goveda, ali svakako stočarima upućuju savete tokom ledenih dana. Najneprijatnije je domaćim životinjama koje konstantno borave na otvorenom ili u objektima u kojima se ne greje. Belegiški stočari na svaki mogući način trude se da koliko god im to mogućnosti dozvole ublaže ekstremne uslove navedenoj stoci. U 13. kolu Mozart košarkaške lige Srbije, košarkaši Dunava i Stari Banovaca sutra će igrati protiv Metalca u Valjevu. Biće to posljednja utakmica u prvom delu prvenstva, a Dunav se trenutno nalazi na petom mestu sa 20 bodova. Utakmica u Valjevu će početi u 18 časova.
Sutra će biti umereno oblačno sa mogućom susnežicom u slab severoistočni vetar. Minimalna temperatura minus 10, a najviša dnevna 2 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.